Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U one dane iziđe Isus na goru da se pomoli i provede noć moleći se Bogu. Kad se razdanilo, dozva k sebi učenike te između njih izabra dvanaestoricu, koje prozva apostolima, Šimuna, koga prozva Petrom, i Andriju, brata njegova, i Jakova i Ivana, i Filipa i Bartolomeja, i Mateja i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Šimuna zvanog Revnitelj, i Judu Jakovljeva, i Judu Iškariotskoga, koji posta izdajica. Isus siđe s njima i zaustavi se na ravnu. I silno mnoštvo njegovih učenika i silno mnoštvo naroda iz cijele Judeje i Jeruzalema, iz primorja Tirskog i Sidonskog, nagrnuše da ga slušaju i da ozdrave od svojih bolesti. I ozdravljali su oni koji su mučili nečisti dusi. Sve je to mnoštvo tražilo da ga se dotakne, jer je snaga izlazila iz njega i sve ozdravljala. Dragi brate i draga sestro, evo čuli smo kako je Isus išao na goru se pomoliti i proveo je čitavu noć u molitvi razgovarajući sa svojim ocem. Tek nakon takove molitve na gori u osami je odlučio tko će biti njegovi učenici. Ako je Isus, koji je ujedno i Bog, išao u osamu i molitvu prije donošenja važnih odluka, koliko li je to više potrebno nama? Pa evo, prije svake bitnije odluke, a i onih naizgled manje bitnih, dođimo Isusu, dođimo Otcu, povucimo se u osamu, zastanimo kao što smo i sada zastali pod ovom smokvom današnjom, kako bi nas riječ Božja zahvatila, dotaknula, hranila, preobražavala, posvećivala. Dragi brate i draga sestro, Isus poziva svakoga od nas. Svaki je čovjek pozvan na svetost. To nam je svima zajedničko. I to nije uopće oholo. Naprotiv, pogrešno je i oholo odbaciti poziv na svetost koji nam Bog omogućuje, daruje. Taj dar je potrebno prihvatiti sa vjerom, dotaknuti Isusa s vjerom. Isus nam se daruje. U Svetom pismu Bog je rekao nešto o sebi. Kakav je On u sebi? Savršena, sebedarna ljubav koja zahvaća čovjeka i preobražava ga. Čini ga dionikom božanske naravi. Evanđelje je ponuda, predivan dar koji sa vjerom treba ponizno i iskreno prihvatiti. Pa danas, dragi brate i draga sestro, prihvati Isusa još dublje i više nego li ikada. Reci mu, želim dotaknuti rub tvoje haljine i da ta sila Božja iz tebe izađe i mene ozdravi, mene preobrazi, mene posveti. Dotakni očima srca Isusa. Reci mu, Isuse, dopuštam ti da me dotakneš. Ja želim dotaknuti rub tvoje haljine. Želim te dotaknuti očima vjere. I dopuštam ti da me ti koji si Bog preobraziš, posvetiš, upotrijebiš u ovom svijetu i da se u meni proslaviš. I recimo, hvala ti, Gospodine, što me pozivaš na svetost koju ti omogućuješ. Ti koji si izvor svake svetosti. Hvala ti, Isuse, što me silno ljubiš i što me pozivaš da budem svjedok tvoje ljubavi u našemu vremenu. Evo, zastani, dragi brate i draga sestra, i dopusti Isusu.
da te dotakne. I zamoli ga da ti pokaže gdje je tvoje srce još ranjeno, navezano, što još u tebi treba pročistiti, što još treba iscijeliti. Kada ti pokaže, kada to spoznaš, onda to prikaži njemu. Stavi pod njegov križ, da on to može preobraziti. I zahvali mu. Reci, hvala ti Isuse što me mijenjaš. Hvala ti za tvoju prisutnost u mom životu. Evo, sjeti se svega lijepoga što je Isus učinio već do sada. Povjeri mu sadašnji trenutak i budućnost. I zahvali na svemu onome što je već učinio. I sa vjerom zahvali za ono što će učiniti u tvom životu, a po tebi onda i drugima. Svako ti dobro i Božji blagoslov. Blagoslov.